Jučer je održana konstitutivna sjednica resora za obrazovanje i nauku u okviru izvršnog odbora Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka. Prema riječima šefa resora za obrazovanje i nauku u okviru izvršnog odbora ove stranke, Senadina Halitovića, za članove ovog resora izabrani su kvalitetni ljudi. Profesor Safet Smajlović, rukovodilac školske ustanove Vildan Enes Ibrović, diplomirani pravnik Emir Škrijelj i student bosanskog Rejhan Zečević. Ovaj tim će u narednom periodu izraditi plan i program za poboljšanje stanja obrazovanja u Sandžaku. Danas je održana konstituirajuća sednica resora za obrazovanje i nauku u okviru izvršnog odbora BDZ Sandžak. Naši članovi su kvalitetni i školovani kadrovi, među kojima su profesor fizike Safet Smajlović, rukovodilac školske ustanove Vildan Enes Ibrović, diplomirani pravnik Emir Škrijer, student bosanskog jezika Rejhan Zečević. Ovaj tim će u narednom periodu izraditi plan i program za poboljšanje stanja u obrazovanju i nauci na nivou Sandžaka.